Dobar dan, dobrodošli u Oko magazin. Ja sam Gorislav Papić, gledajte. Bosna i Hercegovina. Kome smetaju cipele pune vruće votke? Ja sam i otac i suprug za moju porodicu, za moje čitaoce pisac. A ako mi to pitanje postave borci u Donbasu, ja sam njihov komandir. To je kao u mojoj knjizi Sedam života. Ja tu pišem kako želim u istom životu da proživim sedam života. Eto, to je moj odgovor. Francuska. Može li Macron da napravi sjedinjene evropske države? Šta god da je radio, bilo je nekako pompezno, a u suštini isprezno. Sa Macronom Francuska izlazi iz senke i postaje, da tako kažem, jedan od glavnih, možda i najvažniji akter danas u današnjoj Evropskoj uniji. Hrvatska. 36 srpskih medalja na Splitskoj rivi. Prvenstveni zaista cilj igara je da djeci na sve načine pokažete da se druže, da budu skupa, da je bitna tolerancija u svim segmentima, da su ljudi drugčiji i drugčije nacionalnosti i drugčije vjere, ali da se prihvaćaju. Za Prilepinov roman Obitelj kažu da je savremeni arhipelag Gulag, a smatra se da su sličnosti između Prilepina i Solženjicina tu ne završavaju. I kao što je pre skoro 20 godina Solženjicin objašnjavao da je bombardovanje Srbije probudilo Rusiju, tako i sada Prilepin često govori o Srbima i našim prilikama i neprilikama. A zbog jedne neprilike i protekli vikend proveo je u Beogradu. Naime, Zaharu Prilepinu zabranjen je ulazak u Bosnu i Hercegovinu, gde je trebalo da prisustvuje danima Petra Kočića. Zašto je ruski pisac opasnost za Bosnu? Saznajte iz intervjua Zahara Prilepina našoj Dragani Ignjić. Zahar Prilepin nije nepoznato ime čitaocima u Srbiji. Naprotiv, 10 njegovih naslova prevedeno je na srpski jezik. Bio je u Beogradu bar 20 puta, gostovao na brojnim književnim susretima, sajmovima knjiga, festivalima i na onom filmskom kod Emira Kusturice, ali i u Andrićevom institutu koji ga je nagradio za književno stvaralaštvo. Zahar Prilepin poznat je i graničnoj policiji Bosne i Hercegovine. To je shvatio u četvrtak na graničnom prelazu Rača. Trebalo je da održi književno veče u Banja Luci i prisustvuje manifestaciji Kočićev zbor. Ali nije, sa granice se vratio u Beograd gde je proveo dva neplanirano slobodna dana. Razgovaramo pred njegov povratak kući. Iako je od situacije na granici prošlo dva dana, Prilepin deluje kao da je i dalje iznenađen i začuđen, ali ne i ljut ili ogorčen. Priča nam da je putovao po mnogim evropskim zemljama, ali da nikada nije imao ovakav problem. Kada ste saznali da postoji zabrana ulaska? Kad sam stigao na granicu, sat kasnije. Šta su vam rekli? Pokazali su mi papir na kome je pisalo da ja predstavljam pretnju za bezbednost Bosne i Hercegovine. Sad su dužni da daju neko objašnjenje ambasadi Ruske federacije u Bosni i Hercegovini. Javite mi šta će da napišu. Verujem da tu u stvari neće imati šta da napišu, a i ako nešto napišu, tu neće biti ni jedne istinite reči. Pisati pretnja u isto vreme, kako to? Tako što ja nisam samo pisac, ja sam ruski pisac, imam svoje političke stavove. Uz to sam i vojnik i to već dovoljno govori. Imate veoma zanimljivu biografiju, pisac, novinar, vojnik, zaboravila sam sve, ali ko je u stvari Zahar Prilepin? Zavisi kome to pita. Ja sam i otac i suprug za moju porodicu, za moje čitaoce pisac. A ako mi to pitanje postave borci u Donbasu, ja sam njihov komandir. To je kao u mojoj knjizi Sedam života. Ja tu pišem kako želim u istom životu da proživim sedam života. Eto, to je moj odgovor. Prilepin kao da zaista živi sedam života. Njegova biografija je romaneskna, često se nazire u njegovom delu. Bio je vojnik u Donbasu, a pre nego što je završio filološki fakultet, bavio se različitim zanimanjima. Najmlađi je pisac u programu studija na državnim univerzitetima, a poglavlje o njemu zatvara istoriju ruske književnosti 20. veka. Kulturna ekspansija može kasnuti se. Prilepin je i sekretar Saveza pisaca Rusije. Sarađuje sa televizijama kao voditelj. Igrao je u 5 filmova iz serija, a u igranom filmu Vukovi ima jednu od glavnih uloga. Stopari, ne po umu je to sve. Čas, sve ne po umu.
Nastupa sa grupom Elefunk, sa kojom je snimio 6 albuma, autor je tekstova i muzike. Priredio je 10 antologija i zbornika ruske književnosti, uporedo s tim piše prozu za 15 godina književnog rada oko 20 proznih naslova. Roman Greh proglašen je za najčitaniji poslednje decenije u Rusiji. Nagrađivani roman Obitelj mnogi porede sa Solženjicinovim delom. Njegova proza je popularna, ali teška i teskobna. Nađite mi jednu srećnu rusku knjigu i ja ću vas nagraditi. Knjiga treba da dokaže da Bog postoji. Sve ostalo su detalji i manje su važni. Oni koji ne odobravaju njegov politički angažman osporavaju i vrednost njegovog dela. Prilepin na te kritike ne obraća mnogo pažnje. Po ubeđenju je nacional-boljševik, kaže, a kao dobrovoljac Donjecke narodne armije pojavljuje se i u filmu Dežurstvo. Taj film je inače dobio glavnu nagradu na festivalu u Njujorku. Da li je njegov politički i vojni angažman odmogao ili pomogao njegovom delu? Алло. Ну, не, может быть, где-то вреда, где-то пользы. Это не имеет значения. Я думаю, что... Možda je pomogao, možda ne, ali to se ne može reći samo za mene. To važi i za neke druge pisce. Za, na primer, vašeg akademika Dušana Kovačevića, za Emira Kusturicu. Djeluju hrašo im vzljade politički ili ploho. Kto je to objasnit? Mi kaže se što... Ali mi ne bismo bili isti ljudi kad ne bismo imali i pokazali svoje mišljenje. Mi bi ovo prosto ne понимали, ne znali. Upravo je akademik Kovačević jedini iz književnog sveta koji je kritikovao zabranu ulaza Prilepinu u Bosnu i Hercegovinu. Preostale reakcije došle su isključivo iz sveta politike. Premijerka Republike Srpske osudila je takav potez, predsjednik Milorad Dodik dodelio mu je odlikovanje, a sve to opet daje političku notu njegovom delovanju. Sam Prilepin, iako kaže da više nije vojno aktivan, od društveno-političkog angažmana ne beži i često daje takve komentare. Sve što se dešavalo na prostoru bivše Jugoslavije, to što se dešavalo, to je bio građanski rat. Bilo je tu uticaja Nemačke, Amerike, tako je bilo i u Rusiji. Isti su igrači, ista geopolitika, ali naši su odnosi duži. Isto to što rade kod vas pokušavaju i kod nas. Vi ste kao neko ogledno mesto. Moje knjige su prevedene u Nemačkoj i ja tamo imam čitalaca i ja volim tamo da idem. Ali politički i to je jedno te isto i to je sve kao u vreme Prvog svjetskog rata i Austro-Ugarske. To se ne menja. Čitate li srpske pisce? Ja sam kupio u Rusiji sve knjige koje se tiču mog prijatelja Emira Kusturice. Njegove knjige, njegove biografije i sada ih čitam. Inače čitam i Kapora, i Boru Ćosića, i Milorada Pavića, i Gorana Petrovića, kojem prenesite moje pozdrave. Šta sada pišete? Sada pišem knjigu Biografiju Sergeja Jesenjina. To nije umetnička književnost, ali će i tamo biti sve što ja hoću da kažem o ruskom karakteru, o revoluciji, o 20. veku, o odnosima muškarca i žene. Hvala na razgovoru. Hvala vam, hvala. Bezbednost Evropske unije više ne sme da zavisi od Amerike, poručio je juče francuski predsjednik Emmanuel Macron. Mnogi su to shvatili kao kraj ljubavi Macrona i Trumpa, a možda i još jedan korak ka stvaranju evropske vojske.
Kolika je danas snaga Emanuela Makrona u Francuskoj? Kolika u Evropi? I može li francuski predsjednik da stvori Sjedinjene evropske države? Priča Stevana Kostića. Nakon što je postao najmlađi francuski predsjednik u istoriji, nakon što je ubedljivo pobedio i desničare i levičare, Emanuela Makrona dočekali su kao spasioca Evropske unije, jer tada nije bilo mnogo onih koji su je tako vatreno branili. A Makron je Evropsku uniju prigrlio kad je ona bila veoma nepopularna. Mediji su tada pisali o nasljedniku gospođe Evrope, kako je magazin Time opisivao Angelu Merkel. Emanuel Makron u ovom trenutku može se reći da je on predvodnik, ali u tandemu sa Merkelovom, i to je iz prostog razloga što Angela Merkel se suočava sa mnogo ozbiljnijim unutrašnjim pritiscima nego što je to slučaj sa Makronom. Iako Makronov rejting u Francuskoj katastrofalno pada, u posljednjih 6 mjeseci samo on je izgubio više od 10% podrške, sad je negdje između 34 i 36% podrške, on zbog političkog sistema francuskog, pozicija Emanuela Makrona nije ni na koji način ugrožena. Francuska nije ekonomski dovoljno razvijena, nije toliko jaka kao Nemačka da bi imala tu dominaciju u institucijama Evropske unije, ali u svakom slučaju on je preuzeo jednu političku važnu ulogu. Francuska se vratila na evropsku scenu, dugo je nije bilo. Ona je živjela u nekoj vrsti senke, bila je iskompleksirana, pre svega zato što nije na vreme izvršila ekonomske reforme koje su urađene u Nemačkoj i u drugim državama, nekim drugim državama Evropske unije, nekada Velikoj Britaniji. I druga stvar, Francuska je praktično bila inicijator za stvaranje Ustava Evropske unije 2005. godine, a onda je na referendumu poništila ceo taj projekat. Tako da je živjela od ta dva kompleksa i živjela je u senci. Da li je Macron danas i dalje ono što je nekad bila Angela Merkel, spasilac Evrope? Pa nije. Sigurno nije spasilac Evrope Emanuel Macron. Šta više, sve je jače uverenje da je on sebe precenio kada je u pitanju spasavanje Evrope. Međutim, došlo je do nekoliko značajnih promjena u posljednjih nekoliko dana i možda Macron i Angela Merkel neće pojedinačno biti spasioci Evrope, ali bi zajedno to mogli da urade. Macron je za nešto više od godinu dana predlagao smele reforme. Da Evropska unija ima svog ministra financija, da 19 država članica koje koriste euro imaju zajednički budžet, da se fond za spas članica u nevolji pretvori u neku vrstu Evropskog monetarnog fonda. Suštinski da Evropska unija bude što jača i da počne da liči na Sjedinjene evropske države. I kako danas stoje reforme i ta slika Evropske unije koju je on imao pre godinu dana? To je sve zaustavljeno i to je postalo jasno posle pisma, odnosno takozvanog non-papera 8 premijera članica Evropske unije, uglavnom iz Severne Evrope plus Holandija, i uz odobrenje pojedinih delova CDU Angele Merkel, i tada su praktično potopljene sve mogućnosti da bude Evropska unija reformisana do evropskih izbora za parlament sljedećeg maja 2019. godine. Tako da se sada prešlo praktično na borbu za glasove. Najpoznatija, ali i najviše napadana, bila je Macronova ideja o Evropi u dve brzine. O toj ideji o Evropi sa dve brzine najbolje govori onaj skandal sa prehrambenim proizvodima, Nutelom i tako dalje, gdje su istočnoevropskim, to jest tim državama koje bi trebalo da budu u drugoj brzini, prodavali jeftinije, to jest lošije proizvode. To je paradigma cele ideje Evrope sa dve brzine. Jedna Evrope koja bi imala bolje i druga Evrope koja bi imala nešto lošije, jer lošije očigledno zaslužuje, tako makar smatra briselska elita. Evropa je podeljena, Evropska unija je podeljena na države koji su u višem nivou integracije, to su države članice Eurozone, 338 miliona ljudi, 10.000 milijardi bruto društvenog proizvoda. To je otprilike nešto što odgovara Sjedinjenim američkim državama, znači po ekonomskoj snazi. I imate ove države koje su u nekom, da tako kažem, nižem nivou integracije, jer nisu ili nisu dostigli kriterijume za uvođenje evra, ili ne žele da uđu u zonu evra. I Macron sada kaže, mi bi trebali da budemo čvršće integrisani u zoni evra, da pokažemo primer drugima i da podstaknemo druge države da nam se pridruže. Znači, šta je njegov cilj? Njegov cilj je da u dogledno vreme više niko ne bude u toj drugoj brzini, da svi budu u prvoj brzini. Macronovu viziju Evrope ne dele svi. Naprimer, mađarski premijer Viktor Orban
koji je za savez jakih nacionalnih država umjesto moćne evropske superdržave. Orban ovih dana predlaže da države Višegradske četvorke, Poljska, Mađarska, Češka i Slovačka, prerastu u čvršću ekonomsku i političku uniju. Kao i svi desni orijentisani političari, Orban želi Evropu nacije u kojoj će u ujedinjenosti države biti suverene i imati prava na odlučivanje o ključnim pitanjima, u ovom slučaju najvažnije pitanje za Orbana i za ostale države Višegradske četvorke su svakako migracije. Viktor Orban u stvari želi da ojača svoje političke pozicije. Mađarska sama kao država jednog, na tako kažem, srednjeg nivoa unutar Evropske unije ne može ništa da postigne. Da bi ona i predstavljala neku protivtežu eventualnom nekom dogovoru između Pariza i Berlina, oni moraju da budu mnogo, mnogo jači i da uključe što više država. Jedan od glavnih izazova za Makrona je isti onaj koji je pratio i Angelu Merkel, već pomenuti migranti. A zbog njih Makron u Italiji ima žestokog neprijatelja. Jedan od italijanskih čelnika, Matteo Salvini, ovih dana hvali Albaniju koja je prihvatila 20 migranata iz sicilijanskog grada Katanije i poručuje Francuskoj, sram te bilo. Pa između Salvinija i Makrona postoji nekoliko motiva da se bukvalno mrze, zato što je Salvini najbolji prijatelj Marine Le Pen, Salvini je najbolji prijatelj Steve'a Bannona, dvoje ljudi koji najviše žele da vide poraženog Emanuela Makrona, tako da između Makrona i Salvinija je jedna lična, ne samo politička bitka i da će on u svakom slučaju pokušati da u sljedećih nekoliko mjeseci učini život što težim Emmanuelu Macronu, ne samo sa svojim izjavama, već i politikom. U tom kontekstu možemo posmatrati i posjetu koja je danas u Milanu predviđena između Salvinija i premijera Mađarske Orbana, za koga se sumnja da bi mogao na sljedećim izborima da napravi takozvanu veliku izdaju i da napusti Evropsku narodnu partiju i pređe u red suverenističkih, odnosno da pojača suverenističku koaliciju koja bi mogla da postane jedan od najjačih blokova u Evropskom parlamentu i da utiče značajno na politiku Evropske unije u sljedećim godinama. Možda je za neke nove ideje u Evropi najzaslužniji američki predsjednik. Svet je bio pomalo iznenađen zbog toplog susreta s previše rukovanja između Trumpa i Makrona u Vašingtonu. Možda je razlog bio savezništvo u Siriji, možda su lične simpatije. Ipak Trump sada sve glasnije govori da evropske države treba više da plate za svoju odbranu. Sve više se govori i o evropskoj vojsci. Macron kritikuje izolacionizam Amerike. Da bi juče u tradicionalnom govoru u Jelisejskoj palati poručio, bezbednost Evropske unije više ne sme da zavisi od Amerike. Zato što je Macron shvatio posle tog pokušaja da omekša ili pridobije na svoju stranu Donalda Trumpa i da mu objasni pogubnosti sve koje dolaze od njegove protekcionističke politike i od njegove bezbednostne politike koja dovodi u pitanje stabilnost i solidnost NATO saveza, shvatio je uostalom kao i Angela Merkel da Evropska unija konačno mora u tom bezbednostnom smislu da odraste i da preuzme odgovornost za svoju bezbednost, sigurnost i budućnost. Evropska unija je u jednoj paradoksalnoj situaciji da nema, u stvari, ne postoji odbrana Evropske unije. Postoje nacionalne, pojedinačne odbrane svake države članice Evropske unije, ali ne postoji nekakva vrsta globalne odbrane Evropske unije od invazije, nekakve invazije napada, što je vrlo neobičajeno. Znači, Macron bi želeo da se ode korak dalje u toj evropskoj izgradnji evropske odbrane, pre svega se naprave zajedničke evropske vojne snage koje bi mogle da, i snage za brze intervencije, znači koje bi mogle da intervenišu u kriznim žarištima. Macronova poruka jeste u saglasnosti sa Trumpom i čak Macron je jedan od retkih evropskih lidera koji je u posljednjih 6 mjeseci, a intenzivnije negdje isto od juna se to dešava, odlučio da značajno poveća francuski vojni budžet. I on tu na neku ruku izlazi u susret Trumpu koji je od svih članica NATO to zahtevao. S tim što se tu pojavljuje opet i stari francuski, da tako kažem, kompleks. Francuzi su ponosni na sebe i oni se diče svojom snažnom vojskom. A druga je stvar i izgleda da Macron planira da na sebe preuzme ulogu svjetskog policajca, intervencioniste. Od Amerike, pošto Trump
makar tako govori, nije još na delu pokazao, to više ne želi da čini. Da li će Trump izazvati rasprave i o drugim temama, na primjer o Kosovu? Trump je ovih dana preko svog savjetnika za nacionalnu bezbednost poručio da Vašington ne isključuje teritorijalne korekcije. Angela Merkel je za nepromenjivost granica. Međutim, Macron se do sada o Kosovu nije eksplicitno izjašnjavao. Ja nisam čuo da je on decidno govorio, mada i postoji jedna indikacija. Posle sastanka sa predsjednikom Vučićem, predsjednik Vučić je rekao da je Macron sklon kompromisnom rešenju i da bi podržao kompromisno rešenje koje bi se postiglo u dogovoru između Srbije i Albanaca na Kosovu. Znači, u tom smislu možemo da kažemo da Francuska ima mnogo više iznijansiran stav u odnosu na, recimo, Angelu Merkel, koja ima poprilično tvrd stav o promjeni granica. Baš to što se ne izražava govori da nije još spreman da donese konačnu odluku u tom smislu i da čeka posljednji trenutak da to učini, što će možda biti prilikom posete predsjednika Aleksandra Vučića. Priklonit će se carstvu koje bude bilo jače u tom trenutku, ja mislim. Stav Makrona, kakav god on bio, daleko je od toga da može da se nazove stavom Evropske unije. I to ne samo zbog brojnih Makronovih neprijatelja u Uniji, nego i zbog onih u Francuskoj. Makron je na udaru svih koje je pobedio. Desnica ga optužuje da se zalaže za masovnu migraciju, levica da je reformama opljačkao sirotinju kako bi nagradio bogate. Kritikuju ga da se ponaša kao monarh koji je izgubio vezu sa svojim glasačima. Najbolja provera i za Makrona, i za Francuze, ali i za Evropu, je za 9 meseci. Tada Makron izlazi na svoje prve evropske izbore. Možda i najvažnije, ako još želi Evropu kako je želeo pre godinu dana. Na upravo završenim međunarodnim sportskim igrama mladih u Splitu, Srbija je bila najuspešnija. Osvojila je čak 36 medalja, 10 zlatnih, 14 srebrnih i 12 bronzanih. Na igrama u Splitu oko 1200 dečaka i devojčica školskog uzrasta takmičilo se u čak 10 sportova. Na ceremoniji svečanog zatvaranja govorili su promoter igara, čuveni fudbaler Predrag Mijatović, ali i predsjednica sportskih igara mladih Srbije Ivana Jovanović. U Splitu je bila i naša Svetlana Janićijević. Poslednjeg dana takmičenja za jednu od ovih medalja borio se i šahista iz Novog Sada Arsen Pantić i osvojio je bronzu. U konkurenciji koja, kaže, nije bila ni malo laka. Jeste, bila je poprilično jaka. Na kraju su odlučivale koje lepe pobede. Nije bilo lako ni njegovoj šahovskoj drugarici Heleni iz Hrvatske, ali jači utisak oboma je to što su imali priliku da sa ostalom decom iz regiona borave u Splitu. Bilo je dosta druženja, zanimljivo, razmišljanja i puno smo se zezali. Nekako lepi ambijent u Splitu i naročito mi se sviđa more. Završno takmičenje sportskih igara mladih održava se svake godine u Splitu. Ovog leta tu je bilo više od 1000 najboljih takmičara iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. U ženskom finalu odbojke na pesku bila su dva tima iz Srbije, ali to nije nimalo iznenadilo našeg vrhunskog odbojkaša. Mi smo taj fenomen generalno, ne samo odbojci, nego u svim sportovima gde na neki način uvek se pojavljuju ti neki mali mladi, novi klinci i devojčice i ubeđen sam da među ovde ovim takmičarima ima oni koji će sigurno predstavljati našu državu u narednom periodu. Na kraju, za Srbiju 10 zlatnih i 14 srebrnih, a jedno od 12 bronzanih medalja u Pančevo nosi ekipa u malom fudbalu. Nema veze što smo treće mesto, možda ćemo sljedeće godine da osvojimo prvo. Osvojili smo srebrnu medalju, ali to nije važno dok smo se svi zajedno družili. Druženje, upoznavanje s prijateljima i to je to, zabava. Ovo tu je samo ovako da se zabavimo, malo okupamo u moru i tako. Baš takav duh želi i osnivač i idejni tvorac igara. Najvećim uspehom Zdravko Marić smatra to što svih ovih godina nisu imali ni jedan incident. Budući da naše generacije ipak nose jednu određenu dozu još uvijek i otrova i nisu zaboravili, mislim da je cilj svima radi da nove generacije budu normalnije. Prvenstveni zaista cilj igara je da djeci na sve načine pokažete da se druže, da budu skupa, da je bitna tolerancija u svim segmentima, da su ljudi drugčiji, drugčije nacionalnosti i drugčije vjere, ali da se prihvaćaju.
Ponosan sam na sve ono što se događa iz godine u godinu. Sportske igre mladih rastu. Ako se ne varam, ove godine je bilo više od 170.000 dece koje su učestvovali u tri zemlje, tako da je to nešto što je stvarno za svaku pohvalu. Ambasadori ovog takmičenja, među kojima je i bivši fudbaler Predrag Mijatović, već pozivaju na pripreme za novi krug sledeće godine. Danas je u Beogradu sahranjen Željko Cvijanović. Bio je novinar koji je znao da piše, a govorio je povremeno i u ovoj emisiji. Sećamo se Cvijanovića kroz gostovanje u emisiji Oko o Danu Republike Srpske 9. januara 2017. godine. Samo pozdravimo i Željka Cvijanovića, novinara, urednika portala Novi Standard. Vi ste rođeni u Sarajevu, jel vi kažete za sebe da ste poreklom iz Bosne i Hercegovine, Republike Srpske? Volim da kažem Cvijanović, Republika Srpska. Ja sam došao negde sa strane i gledao to. Ja bih Republiku Srpsku doživeo mnogo uspešnijim projektom nego što ona jeste, kao što bih verovatno na osnovu tih manifestacija BES-a Federaciju BiH doživeo mnogo neuspešnijom nego što jeste, iako ona teško može da bude neuspešnija nego što jeste. Mislim da je ovo jedan BES koji pokušava negde da anticipira buduće događaje. I budući događaj, bojim se, ukoliko ne dođe do neke ozbiljne promene u političkom ponašanju bošnjačkog vođstva, mogli bi biti jako loše, da ne kažem katastrofalne po njih. Republika Srpska je nastala kao jedna državna jedinica čiji zadatak je bio da zaštiti srpski narod u Bosni i Hercegovini. I mislim da je ona i dan danas, da je to njeno osnovno svojstvo. Gledali ste Oko magazin. Ovu, kao i sve naše emisije, možete pronaći na YouTube kanalu Oko RTS. Prijatno večer.